Dobro veče, počinju vesti. Ja sam Ivana Subotić, ovo su informacije dana. Deonica koridora 11, Ljig-Preljina, biće otvorena za desetak dana, najavila ministarka Mihajlović. Punjenje budžeta u opštini Lučani u prvih 9 meseci ove godine za 26% manje od plana. Privode se kraju radovi za izgradnju bazena za petu visinsku zonu vodovoda u selu Brđani. U toku konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka. Sve ukupno, da vojnik na dobrovoljno služenju vojnog roka za oko pola godine primi iznos od oko 800 eura. U Srbiji sutra malo do umereno oblačno i hladno, u Čačku do 12 stepeni. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas da je put Ljig-Preljina kompletno završen i da će biti otvoren za desetak dana, dakle početkom novembra. A naš snimatelj, Nenad Jevtić, obišao je danas deonicu kod Preljine i okom kamere uverio se u okončanje radova. Samo gledamo kako ćemo vremenski sa premijerom da otvorimo 40 km autoputa. Kompletan put je završen, u dva tunela nije bila dobro urađena betonska podloga. To je popravljeno i ja očekujem da u narednih desetak dana otvorimo tu deonicu, rekla je ministarka Mihajlović za televiziju N1. Podsetimo, deonica Ljig-Preljina je duga 40,3 km. Zvanični rok za završetak radova je bio 25. avgust. Gradnja je počela pre 4 godine. Glavni izvođač radova na toj deonici je firma Azvirt iz Azerbejdžana. Radovića je ukupna vrednost 308 miliona evra, finansiraju se azerbejdžanskim kreditom od 300 miliona, dok je preostali novac obezbedila Srbija. Na autoputu su postavljeni zidovi za zaštitu od buke u dužini od 7,5 km i regulisani su vodotokovi dužine od 18 km. Nadvožnjaci na deonici Ljig-Preljina su ukupne površine od oko 60.000 m2. Obavljena je eksproprijacija zemljišta na više od 4 miliona m2. Kako bi se Ibarska magistrala povezala sa novoizgrađenom deonicom autoputa Beograd-Južni Jadran od Ljiga do Preljine, projektovana je kružna petlja, a u Preljini je urađena i pasarela za pešake. Trasi su izgrađene i dve petlje takovi Preljine kao i tri odmorišta. Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je početkom ovog meseca da će autoput Ljig-Preljina biti otvoren 31. oktobra i da će biti besplatna za sve građane do kraja godine. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da će naredne nedelje biti objavljene kvote koje lokalne samouprave treba da ispune kada je reč o legalizaciji objekata. Naredne nedelje objavit ćemo za svaki grad i opštinu koliko su dužni mesečno da ozakone, kazala je Mihajlović za televiziju N1 i dodala da je nezadovoljna brojem do sada legalizovanih objekata. Ona je dodala i da će na određeno vreme omogućiti zapošljavanje dodatnog broja ljudi u lokalnim samoupravama kako bi bila ubrzana obrada dokumentacije potrebne za legalizaciju. Opštinsko veće u Lučanima na današnjoj sednici usvojilo je odluku o rebalansu budžeta za 2016. godinu i razmatralo informaciju o izvršenju budžeta za prvih 9 meseci ove godine. Članovi veća doneli su i odluku o pokretanju postupka rešavanja pitanja statusa javnog preduzeća Direkcija za izgradnju opštine Lučani, a usvojili su izveštaj o radu predškolske ustanove Naša radost za 2015. 2016. godinu i plan rada ove ustanove za 2016. 2017. godinu. Rebalans je rađen zbog obaveze lokalne samouprave da budžetom planira određene sredstva za učešće u realizaciji više projekata zajedno sa sredstvima Republike. To su sredstva koja su dobijena od Ministarstva privrede vezano za projekat koji se odnosi na povećanje energetske efikasnosti za budžet u Lučanima i mi smo kao lokalna samouprava imali obavezu da damo garanciju da ćemo obezbediti određenu količinu novca kao naše učešće. Radi se o nekih 14 miliona dinara od kojih je 9 miliona trebalo da bude učešće opštine Lučani, ali znači ta sredstva su manja. Opština Lučani potpisala je ugovor sa Ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja kada su u pitanju sredstva namenjena ličnim pratiocima dece sa posebnim potrebama.
Rebalansom je planirana i zamjena krovnog pokrivača na zgradi osnovne škole Akademik Milenko Šušić u Guči, kao i učešće lokalne samouprave u okviru projekta uređenja atarskih puteva. U izveštaju o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine konstatovano je da su ukupni prihodi ostvareni u iznosu od 357 miliona 500 hiljada dinara, što je manje za 125 miliona 500 hiljada ili 26% od plana. Ukupno izvršeni rashodi u istom periodu iznose 359 miliona 800 hiljada dinara, tako da je budžetski deficit 2 miliona i 300 hiljada dinara. Na bazi zaključka nadzornog odbora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Lučani, opštinsko veće je donijelo odluku da se krene u proceduru rešavanja statusa ovog preduzeća. Naime, po zakonu su dužna sva preduzeća Direkcije za izgradnju da urade transformaciju. Odluka Skupštine će biti ona koja je merodavna i rešiti sudbinu ovog preduzeća. Uglavnom, od 1. decembra ove godine nijedno preduzeće koje je Direkcija za izgradnju neće postojati. Ta preduzeća će biti transformisana, da li će biti tržišno orijentisana da posluju ili će biti pripojena javnim komunalnim preduzećima, to sve zavisi od skupštinske odluke. Među tekućim pitanjima članove veća interesovalo zašto oni ne dobijaju poziv da prisustvuju sednicama Skupštine opštine. Iz nekog razloga skupštinsko odeljenje ne uvršćuje ovaj predlog na dnevni red i ne stavlja na razmatranje Skupštine da Skupština odluči o tome da li će. Ono što se zna, to je da članovi veća imaju pravo da prisustvuju, ali oni insistiraju da budu uredno pozvani kao i svi članovi, odnosno svi odbornici, da dobiju materijal. Većnike je zanimalo i zašto skupštinsko odeljenje ne stavlja na dnevni red sednice izveštaj o radu za 2015. godinu predsednice opštine veća, iako je taj izveštaj podnet zvanično preko pisarnice u novembru prošle godine. Na današnjoj sednici usvojen je izveštaj o radu predškolske ustanove Naša radost za 2015-2016. godinu, kao i plan rada ove ustanove za 2016-2017. godinu. Javno preduzeće za izgradnju opštine Gornji Milanovac ovih dana privodi kraju radove na bazenu za petu visinsku zonu vodovoda u selu Brđani. Završetkom ove investicije stiče se mogućnost da se celo selo priključi na Rzavski vodozahvat. Izgradnja vodovoda u Brđanima počela je pre tačno 10 godina. Gotovo svaka od oko 350 kuća koliko ih u selu ima, tada je bila spremna da se na vodovod priključi. Problemi u gradnji unili su sumnju da će Rzavska voda ikada poteći Brđanima. Sada se stvari menjaju jer se građevinski radovi privode kraju. Ljudi su izgubili poverenje, nisu hteli da daju više ni jedan dinar dok ne vide rezultat, odnosno dok voda ne stigne, što je jasno i razumljivo. Mi smo na neki način uspjeli da pustimo tu prvu zonu od koje smo izvukli ta 2 miliona, da kažem izvukli, znači ljudi su isplatili neku doplatu, 160 euro protiv vrednosti. Uspjeli smo da pustimo školu, dom i najveći broj učesnika. Sada su ostale ove više zone, znači druga, treća, četvrta i peta. Tu ćemo imati novih sredstava u doplati i nadam se u najavi novih učesnika, znači kompletnog vodovoda, tako da će tu biti još uvek neki sredstava za završetak kompletnog vodovoda. Javno preduzeće za izgradnju angažovalo je preduzeće Svin, koje ovih dana privodi kraju radove na bazenu za petu visinsku zonu. Mi u planu imamo da završimo i rezervoar četvorku, koji je sa one strane magistrale i koji će napajati, pored visinske zone 4, napajaće i visinsku zonu 3. Tako da ćemo uspeti da ove godine projekat privedemo kraju i ovu naknadnu investiciju 4 miliona od osnivača, 2 miliona od mesne zajednice u potpunosti utrošimo i stvorimo tehničke uslove da domaćini koji su sklopili ugovor sa mesnom zajednicom i uplatili, izmirili svoje obaveze, mogu nesmetano da se priključe na Rzavski vodovod. Mi smo odmah posle stupanja na dužnost rebalansu budžeta opredelili dodatna sredstva, 4 miliona je opredelila opština za završetak ovih radova i udruženi sa sredstvima mesne zajednice od 2 miliona ove radove ćemo završiti. 25. novembar je krajnji rok, ali kao što ja danas mogu ovde da vidim na licu mesta, taj rok će biti i pre, tako da, što bi se reklo, pre roka će biti završeni svi radovi i ovim putem želim da čestitam građanima
meštanima Brđana što će dobiti napokon rzavsku vodu, vodu koju pije i sam grad Gornji Milanovac. Investicija, projektovana pre 10 godina, bila je vredna 82 miliona dinara, uštedom ostvarenom tako što će basen za četvrtu napajati vodom meštane treće biznisne zone, ostvarene su uštede u gradnji. Po završetku građevinskih radova na primarnoj vodovodnoj mreži ostaje da se za svako domaćinstvo uradi sekundarna mreža i postave vodomeri, što je posao javnog komunalnog preduzeća Gornji Milanovac. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović posetio je juče preduzeće Lito Papir, gde mu je prezentovano trenutno stanje u poslovanju, a zatim je obišao i radove na sanaciji ulica Nikole Tesle, Beogradske i Crvene armije. Saopšteno je danas iz kabineta gradonačelnika. Lito Papir Čačak, kao grafičko preduzeće i preduzeće za proizvodnju svih vrsta ambalaže od papira, je osnovano na jučerašnji dan 25. oktobra 1954. godine. Od 2007. godine, kada su izvršene dve dokapitalizacije javnom ponudom od strane švedske firme Swilandia Pulp and Paper AB, Lito Papir postaje privredno društvo sa većinskim švedskim kapitalom. Preko 60% proizvoda se izvozi ne samo u zemlje regiona, već i na tržište Evropske unije. U toku obilaska pogona, gradonačelniku je predstavljen proizvodni program ove firme, stanje opreme i proizvodni proces. Nenad Batalo, suvlasnik Lito Papira, i Branko Kovačević, generalni direktor, su upoznali gradonačelnika i sa budućim poslovnim planovima, naročito za proširenje proizvodnog programa, povećanje obima proizvodnje montažom nove proizvodne linije, što će uticati na povećanje broja zaposlenih, kojih trenutno ima oko 300. Gradonačelnik je najavio da će u sledeću posetu Lito Papiru doći sa svojim saradnicima kako bi nastavili razgovore o mogućoj pomoći lokalne samouprave u daljem razvoju ovog preduzeća, a u cilju razvoja čačanske privrede. Posle posete Lito Papiru, gradonačelnik je obišao radove na sanaciji ulica Nikole Tesle, Beogradske i Crvene armije, koje su oštećene, kao što je poznato, zbog povećenog obima saobraćaja u vreme izvođenja radova na rekonstrukciji mosta na Zapadnoj Moravi. Radovi na sanaciji se obavljaju planiranom dinamikom, a njihov završetak, uključujući i radove na sanaciji ulice Braće Kovačević, se očekuje do 15. novembra 2016. U toku je konkurs za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kurs za rezervne oficire Vojske Srbije. Mladići i devojke koji se prijavljuju ubuduće će vojsku služiti 6 meseci umjesto 3 kako je bilo do sada. Prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem zainteresovano lice podnosi Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu nadležnom prema adresi njegovog prebivališta. Od decembarske klase ove godine dobrovoljno služenje vojnog roka trajeće 6 meseci, a mogu se prijaviti kandidati muškog i ženskog pola koji u tekuće godine navršavaju od 19 do 30 godina života. Zainteresovani sa područja Čačka, Ivanjice, Lučine prijavljuju se lično u Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu u Čačku. Služenje vojnog roka u tih 6 meseci podrazumeva tromesečnu individualnu i specijalističku obuku u dve faze, nakon koje sledi kolektivna obuka i angažovanje u jedinicama Vojske Srbije. Za vreme angažovanja jedinicama Vojske Srbije u periodu od 4. do 6. meseca vojnici na dobrovoljno služenje u vojnog roka aktivno će se uključiti u život i rad jedinice i to prvenstveno na zadacima unutrašnje stražarske i prijavne službe. Primljeni sa ovog područja se uglavnom upućuju Centar za obuku u Valjevu. Mesto služenja zavisi od odziva i popunjenosti Centra za obuku koji postoji u Somboru i Leskovcu. Uslovi za dobrovoljno služenje vojnog roka su, navodi Majer Pešić, optimalni. Osim ostalog, vojniku se obezbeđuje naknada putnih troškova za javljanje na dobrovoljno služenje vojnog roka i za povratak kući po odsluženju, prava iz zdravstvenog osiguranja po propisima Vojske Srbije, smeštaj, ishrana, vojna odreda. Planirana su i veća novčana primanja za vojnike na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Tako da u prva 3 meseca služenja vojnog roka planirana su novčana sredstva u iznosu od oko 10.500 dinara mesečno. U 4. mesecu planiran je iznos oko 15.000, u 5. oko 20.000 i u 6. mesecu taj iznos će iznositi oko 25.000 dinara. To znači sveukupno
da vojnik na dobrovoljnom služenju vojnog roka za oko pola godine primi iznos od oko 800 eura. Prema rečima majora Pešića, odziv kandidata u centru Čačku je više nego zadovoljavajući, a mladi u Čačku sa kojima smo razgovarali uglavnom imaju pozitivan stav prema ideji o služenju vojnog roka. Pošto sam muzičar, verovatno ne, pošto bi dosta izgubio oko školovanja. A šta misliš generalno o služenju vojnog roka i dobrovoljnom i ovom redovnom ako bi bio? Pa mislim da je to dobra stvar, pošto se ljudi, tako reći, grade kroz vojsku. Da li bi se prijavio? Pa bi. Bi. Zbog čega? Pa zato što to disciplinuje ljude na prvom mestu, izgrade pre svega karakter. Teško. Zbog čega? Ne iti mislim. Šta misliš generalno o vojsci i o služenju vojnog roka uopšte? Ništa. A ti, koliko imaš godina? Ima 16. Da li bi se ti prijavio za koju godinu za služenje dobrovoljnog vojnog roka? Pa možda, ako bih razmislio malo, možda bih se prijavio. Trebalo bi da samo muškarci da služu i da treba se vratiti što nisu više muškarci. A što tako misliš? Misliš da bi im vojska pomogla da ponovo budu? Pomogla bi im i trebaju da steknu neko ono, kako treba se ponaša muškarac i sad su počeli da izgledaju kao devojke. Opširnije dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kursu za rezervne oficire Vojske Srbije vidjet ćete u emisiji naše televizije U središtu, koja je na programu večeras od 21 čas, a repriza je u četvrtak u 18 časova. Autor emisije Miloš Mijatović je o dobrovoljno služenje vojnog roka, ali i o razlozima zašto je on sa 3 produžen na 6 meseci, kakve koristi imaju lica koje se odluče da prođu tu obuku i da li se ovim otvaraju vrata za vraćanje obavez služenog vojnog roka, razgovarao sa majorom Ivanom Pešićem, načelnikom Centra ministarstva odbrane u Čačku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su SL, rođen u 1965. godine, zbog postojanja osnova sumnje da je 2 sata nakon ponoći u kući u selu kod Kraljeva sekirom nanela povrede 75-godišnjem ocu, 73-godišnjoj majci i 54-godišnjem bratu. Od zadobijenih povreda otac je preminuo na licu mesta, dok su majka i brat preveženi u opštu bolnicu u Kraljevu. Brat je ubrzo podlegao povredama, dok se majka nalazi u kritičnom stanju. SL je određeno zadržavanje do 48 sati po nalogu zamenika višeg javnog tužioca, koji izvrši uviđaj u prisustvu policije. Osumnjičena će biti privedena u više javno tužilaštvo u Kraljevu. Vi gledate vesti, u nastavku vas očekuju i ove priče. Dveri u Gornjem Milanovcu zabrinute za ishod najavljenih krivičnih prijava od strane aktuelne vlasti. Ključ pravilnog življenja je u pravilnoj ishrani, poručio sinoć u Čačku dr. Petar Borović. Gornjomilanovački 6. oktobar je na putu da prevaziđe 5. oktobar, ocenjuje Gornjomilanovački odbor Srpskog pokreta Dveri, osvrćući se na najave podnošenja krivičnih prijava protiv nekoliko bivših funkcionera. Na konferenciji za novinare, čelnici opštinske organizacije Srpskog pokreta Dveri osvrnuli su se na aktualna dešavanja u opštini, nazvavši trenutnu situaciju Gornjomilanovačkim 6. oktobrom, koji je na putu da prevaziđe 5. oktobar 2000. Posebno komentarišući najavljene krivične prijave protiv bivše načelnice opštinske uprave Gorice Petrović i nekadašnje direktorke Doma zdravlja Dragice Topalović, predsednik opštinskog odbora Dveri Nebojša Stanković postavio je pitanje ko će platiti taksu za ove tužbe ukoliko sud ne presudi u korist tužioca i da li će to opet platiti poreski obveznici. Ko će platiti taksu za tužbe koje se sada najavljuju? Šta ako sud ne presudi u korist tužioca? Ko će li to opet platiti poreski obveznici? Izvinite, gospodo, hajde da ovog puta malo okrenemo. Koliko ste toliko sigurni u svoje nalaze o zlopotrebama, podnesite lične tužbe. Da se razumemo, ne želimo ni najmanje da izrazimo sumnju u nalaze vaših komisija, ali opravdano izražavamo sumnju da će od toga biti nešto. A sa druge strane, to se tiče samo vas i vaših političkih računavanja i poena. Građani samo žele da imaju uspešnu gradsku upravu koja je njihov servis, a ne servis za zapošljavanje hitno diplomiranih bračnih drugova, rođaka, kumova i partijskih vojnika. Dr. Mirjana Stanojčić-Vasić, specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije, osvrnula se na smenu direktora opšte bolnice dr. Mira Lazarevića, istakavši da je to nešto što je davno trebalo da se desi, jer su brojni problemi u funkcionisanju ove ustanove, koji su, prema njenim rečima, nastali upravo zbog samovolje dugogodišnjeg direktora, poznati široj javnosti, ali da su konstantno gurani po tepih.
To se nije se planira, nije se planiralo da, da dođe mladi kadar da se obnove. Dosta ljudi će prirodnim odlivom u penzijama otići. Otići će ljudi u penzije, neće imati ko da ih zameni, jer specijalizacije ne traju godinu dana. Specijalizacije traju preko četiri godine. Znači, što se tog dela tiče, što se tiče higijene, procesom racionalizacije, isto je došlo do prirodnog odliva ljudi, spremačice koje su otišle u penziju, ostalo je malo spremačica, njih oko 19 spremačica službi, a službe opšta bolnica ima preko 20 službi, znači nema ni jedna spremačica, po jedna spremačica za po jednu službu. Dr. Mirjana Stanojčić-Vasić mišljenje je da bi direktor bolnice trebalo da bude ekonomista, pravnik ili menadžer koji će se baviti stručno poslovima za koje je školovan i koji će imati pomoćnika za medicinska pitanja, lekara specijalistu. Kako je istaknuto na konferenciji, Dveri su u proteklim mesecima bile okrenute unutrašnjoj organizaciji i vrlo brzo će obelodaniti ko čini novo najuže rukovodstvo u Gornjemilanovačkoj opštini, a najavljene su i određene novine u radu jedine opozicione i vanparlamentarne stranke na lokalu. Nedavno je njihove redove stiglo i pojačanje, jer se pokretu pridružio magistar tehnoloških nauka Petar Govedarica, inače nosilac liste broj 3 na prethodnim lokalnim izborima. Povodom Svetskog dana borbe protiv siromaštva, koji se obeležava 17. oktobra, Crveni krst Gornji Milanovac i Centar za socijalni rad organizovali su 20. oktobra tradicionalni donatorski ručak na koji je pozvano oko 100 preduzeća, ustanova i istaknutih pojedinaca. Poziv organizacije za sada se odazvalo 28 donatora na ime kupovine lanč paketa za siromašne stanovnike iz seoskih mesnih zajednica. Prikupljena je pomoć u iznosu od 167.000 dinara. Ključ pravilnog življenja je u pravilnoj ishrani, poručio je sa predavanja održanog sinoć u Velikoj sali Doma kulture u Čačku primarius dr. Petar Borović. Dr. Borović je jedan od medijski najzastupljenijih lekara, popularni predavač na univerzitetima, savjetovalištima i tribinama širom zemlje i sveta, autor brojnih knjiga za masovno medicinsko opismenjavanje i na neki način zaštitni znak Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut. Tema predavanja koje je izazvalo veliko interesovanje Čačana bila je hrana, zdravlje, život, izaberi najbolje. Život je samo jedan i treba ga živeti kako valja, poručio je dr. Petar Borović sa predavanja o pravilnoj i zdravoj ishrani u Čačku. Prema savetu dr. Borovića, u pravilnoj ishrani je ključ pravilnog življenja. Zdravlje, kreativnost, efikasnost i raspoloženje direktno zavise od načina na koji smo odlučili da se hranimo. Dr. Borović navodi da Srbija ima najmanje zagađeno zemljište u Evropi, a 70% Srba ne jede voće, koje, kako tvrdi, najvažnije u ishrani. Upozorio je da je naša zemlja po kardiovaskularnim oboljenjima nekada bila pretposlednja u Evropi, a da je sada na nezavidnom trećem mestu. Pogrešan način života, puno hrane koja je bezvredna biološki, došli smo na treće mesto sveta. Znači, napravili smo haos. Prošle godine nam se zbog pogrešnog načina života šlogiralo 33.000 ljudi. Od toga je 1.000 ljudi mlađe od 35 godina. Zamislite, osnovu porodicu, dobio dvoje dece, zadužio se i šlogirao se. I sad žena treba da menja pelene deci i da menja pelene mužu. 55.000 ljudi dobilo srčani udar. I to uglavnom su žene. Nekad je to bila muška bolest. 37.000 ljudi je dobilo rak. Jedna od ključnih stvari u pravilnoj ishrani je voda, a kako dr. Borović kaže, 95% ljudi ne pije dovoljno vode. Voda je, podseća, jedina supstanca koja prolazi kroz sve organe, a da se zbog nje ni jedan od njih ne uznemiri. Optimalna doza je 6 čaša dnevno. Kako ljudi počinju dan? Skuvaju mi kaficu. Ne kažu kafu, nego deminutivu kaficu tepaju. I skuvaju kafu. Kafa je diuretik. Izbaci 7 puta više vode nego što ne tu šoljici kafe. 3 sata srce će raditi pogrešno, tako da je, znači, ide voda. Prvi gutlje vode ne pijemo, znači, isperemo usta, iako smo besprekorno oprali zube, odmah ide voće. Voće se vari 18 minuta, znači, voda, voće, ide hrana koja se sporije vari. Dr. Borović napominje da je nakon jutarnjeg voćnog obroka poželjno jesti još 2, maksimalno 3 puta dnevno. Potrebno je uneti najmanje 600 grama voća i 300 grama svežeg povrća u toku jednog dana. A šta znači živeti život, a da nam ništa ne fali? Ovaj medicinski stručnjak objašnjava na primjeru prosečnog srpskog seljaka. Naš seljak to dobro kaže. Pitamo, recimo, seljaka kako živi, on po vas pogleda,
malo se zamisli i kaže, znaš, dobro živim, ali ne uživam. Kad kaže ne uživam, onda znači nema vremena, juri, treba zastati, uživati. Ja ću na kraju završiti predavanje na taj način, u dobrom zalasku sunca, u nekom leptiru, u nekom cvetu i pomagati ljudima. Za kraj, dr. Borović poručuje da je za zdrav način života neophodno i redovno spavanje. Ono ne sme biti kraće od 6 do 7 sati, jer to izaziva glavobolje, poremećeno pražnjenje creva, pojačan stres i mnoga ozbiljna oboljenja. Časopis za književnost i kulturu Gradac, koji izdaju Dom kulture u Čačku i Umetničko društvo Gradac, objavio je 200. broj, koji je posvećen piscu Miroslavu Krleži. Urednik Graca Branko Kukić u uvodnom tekstu pod naslovom Nešto od ničega u ničemu i sa pod naslovom Maskiranje realnosti ističe da je 200. brojeva Graca za 40 godina postojanja slika, posljedica, ali i otpor nesrećnim burnim godinama, obeleženim tumbanjima, zabludama, obmanama, rasulom, lažima koje su prešle u istinu i opsenama koje danas doživljavamo kao realnost, prenosi agencija Beta. A kulturno-umetničko društvo FRAS sutra će velikim koncertom u Domu kulture obeležiti 40 godina rada. Pored matičnog ansambla nastupit će i gosti iz Bugarske, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Koncert će početi u 19 časova, a ulaz je besplatan. U petak 28. oktobra u restoranu FRAS će se održati 8. međunarodni festival folklora sa Ovčara i Kablara, na kome će učestvovati preko 10 kulturno-umetničkih društava. Kulturno-umetničko društvo FRA danas ima preko 200 članova, izvorne pevačke grupe, soliste, pevače, mlađi sastav kao i školu folklora. U prvom meču današnjeg programa osmine finala Kupa Srbije, borac iz Čačka je kao gost savladao Jagodinu posle boljeg izvođenja 11-teraca 5-4 i plasirao se u četvrtfinale. U regularnom toku meča rezultat je bio 1-1. Četvrtfinalni susreti na programu su 5. aprila, a polufinalni 26. aprila i 10. maja. Finale zakazano za 27. maj. A maratonac sa invaliditetom Goran Nikolić sutra će, pošto je za 55 dana pretrčao 55 maratona kroz Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, stići na cilj u Budvu. On će tako okončati humanitarnu akciju u okviru koje će sve donacije koje je prikupio dati Regionalnom centru za sport i rehabilitaciju osoba sa invaliditetom Iskra iz Kragujevca. Goran Nikolić, koji je slabovida osoba, vidi samo 5% na jedno oko, ima cilj da maratonima uđe i u Guinnessovu knjigu svetskih rekorda. Očekuje se da će Nikolić u Budvu stići u četvrtak oko podne. Pokrovitelj maratona je Rotary District 2483, koji okuplja Rotary klubove iz Srbije i Crne Gore. Informacija o vremenu. U Srbiji će sutra biti malo i umereno oblačno i hladno, u Čačku maksimalnih oko 12 stepeni. Sponzor vremenske prognoze – Kafa Uno. U Srbiji će sutra biti malo i umereno oblačno, hladno i suvo, samo na istoku i jugu biće ponegde slaba kiša, a na visokim planinama slab sneg, saopštio je danas Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slabi umeren vetar, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 5 do 10 stepeni Celzijusa, a najviša dnevna od 10 do 13 stepeni. U Čačku će sutra biti malo i umereno oblačno, hladno i suvo. Duvaće slab do umeren vetar, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura biće oko 8 stepeni Celzijusa, najviša dnevna oko 12. U Srbiji će u petak ujutru ponegde biti slab prizemni mraz. Pre podne umereno do potpuno oblačno, u brdsko-planinskim predelima ponegde sa slabom kišom, posle podne postepeno razvedravanje. Za vikend i u ponedeljak veći deo dana biće malo i umereno oblačno, uglavnom suvo i malo toplije uz umeren povremeno jak severozapadni vetar. U ponedeljak krajem dana očekuje se na oblačenje sa kišom najpre na severu, a utorak i u ostalim predelima. U sredu i četvrtak ujutru ponegde će biti slab mraz, a tokom dana pretežno sunčano. Usled očekivane biometeorološke situacije, cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima se i dalje savjetuje izvesna opreznost. Reumatski bolovi, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Samba Čačak. 25 godina mi smo najveći proizvođač i distributer štampanih samolepljivih traka, streč i puckave folije.
Potrebna vam je samolepljiva traka da rešite problem tehničke prirode ili su vam potrebna moderna rešenja pakovanja za vaš biznis ili jednostavno želite da upakujete robu lako i sigurno. Mi nudimo ekonomičan i najširi asortiman proizvoda, samolepljive akrilne i solventne trake svih zahtevanih dimenzija, štampane samolepljive trake i trake u boji, prestreč, streč i puckave folije, dakti samolepljive krep trake, selotip trake za kancelarijske namene. Naš izazov je sigurno pakovanje. Samba, savremena ambalaža, Čačak. Titan Machinery, generalni distributer najpoznatijih svetskih proizvođača poljoprivredne mehanizacije, od sada još bliži poljoprivrednicima uže Srbije. Specijalna ponuda, novi modeli luksuznih Case traktora, Farmal od 55 i 110 konjskih snaga sa bogatim paketom opreme, širok spektar Kvernerland plugova, rasipača, prskalica, sejalica, najpovoljni kreditni uslovi kupovine, vrhunska servisna služba. Izložbeni prostor poljoprivredne mehanizacije Titan Machinery nalazi se u Donjoj Trepči kraj Ibarske magistrale u krugu firme Semenarna Kop. Za više informacija možete nam se obratiti putem telefona 064 833 9631. Imamo pravu mašinu za svakog poljoprivrednika. Titan Machinery. Najjeftinija fiksna telefonija u Srbiji. Dve godine po jedan dinar mesečne pretplate. Dobijate besplatan priključak na našu mrežu, besplatan prenos broja, potpuno besplatne razgovore u mreži, jeftinije minute ka svim mobilnim mrežama i druge besplatne opcije, pozivanje hitnih službi, identifikacija poziva, preusmeravanje poziva, poziv na čekanju. Razgovarajte sa inostranstvom po najpovoljnijim cenama. Za sve korisnike Telemark telefonije čak dve godine bežičnog interneta besplatno. Dosta je bilo skupih pretplata. Od sada plaćite samo onoliko koliko potrošite. Ukoliko nemate vremena da nas posetite, javite se i mi dolazimo kod vas. Telemark telefonija, jer imate pravo na komunikaciju bez ograničenja. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Deonica koridora 11, Ljig-Preljina, bit će otvorena za desetak dana, najavila ministarka Mihajlović. Punjenje budžeta u opštini Lučani u prvih 9 meseci ove godine za 26% manje od plana. Privode se kraju radovi za izgradnju bazena za petu visinsku zonu vodovoda u selu Brđani. U toku konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka. Sve ukupno, da vojnik da dobrovoljno služenje vojnog roka za oko pola godine primi iznos od oko 800 eura. U Srbiji sutra malo do umereno oblačno i hladno, u Čačku do 12 stepeni. Vesti su završene. Podsećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.